أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. الفاتحة. Nastalo iz zrnevlja prašine. Čovječanstvo je čudesni materijalni odraz vječitog duhovnog traganja ljudi. Njemu je danas više nego ikada potrebna snaga čiste vjere, kako bi sačuvalo izvornu energiju iz koje crpi svoju prolaznu materijalnu moć. Povratak trajnim duhovnim vrijednostima jedini je put očuvanja ljudskog dostojanstva, postizanja ličnog i kolektivnog sklada i trajnog napretka. Uzvišeni gospodar u knjizi koju je spustio kao svjetlo i uputu mu'minskim dušama kaže: a mi smo Kur'an učinili dostupnim za pouku, pa ima li ikoga ko bi pouku primio? Kur'an je vječita inspiracija i motivacija vjernicima širom zemaljske kugle. Upravo nas je on okupio večeras ovdje na ovom mjestu, u ovom simboličnom danu osnivanja škole Kur'ana časnog, čuvara ovog divnog emaneta i svjetla.
Uvaženi prisutni, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Ajete koje smo čuli iz plemenite knjige proučio nam je učenik škole Kur'ana Hako Omerević. Na početku ove divne večeri srdačno selamim glavnog muftiju islamske zajednice u Srbiji Muamer Efendiju Zukorlića, predsjednika sabora islamske zajednice u Srbiji Hajra Efendiju Tutića, od predsjednika Mešihata i direktora Gazi Isa Beg Medrese Rešad Efendiju Plojevića, rukovodioca vjersko-prosvetne službe i pomoćnika glavnog muftije Nedžad Efendiju Hasanovića, od predsjednika udruženja Uleme Bekira Efendiju Makića, dekana Fakulteta za islamske studije doktora Hafiza Almira Efendiju Pramenkovića, predsjednika udruženja vjeroučitelja i prodekana Fakulteta za islamske studije magistra Hajrudina Efendiju Balića, direktora medija centra Sead Efendiju Šačirovića, direktora centra za humanitarni rad Mirsad Efendiju Bečirovića, direktora izdavačke djelatnosti El Kelime Malik Efendiju Nurovića, direktora dječjih ustanova Reuda i Vildan Asmira Efendiju Crnovršanina i direktoricu udruženja žena Merijem Misalu Premenković. Srdačne selame upućujemo i predsjedniku Bošnjačkog nacionalnog vijeća i rektoru Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, profesoru doktoru Mevludu Dudiću, predsjedniku Bošnjačke kulturne zajednice Jahi Fehratoviću. Selamimo i sve predsjednike Mežlisa, glavne imame, imame, profesore Gazi Isa Beg Medrese, Fakultete islamskih studija, univerzitetske profesore i vjeroučitelje. Selame upućujemo i svim ostalim prisutnima ove divne večeri u kojoj škola Kur'ana obilježava svoju prvu godišnicu rada. Sada ću vas zamoliti da zajedno odgledamo dokumentarni film o školi Kur'ana Časnog. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين وأمن حياتي وخير الدليل إذا تهت يوما مع الحائرين فقرآننا هدينا والحبور وبشر يسلي الفؤاد الحزين Uzvišeni gospodar u knjizi koju je spustio kao svjetlo, hranu i uputu mu'minskim dušama kaže: A mi smo Kur'an olakšali za učenje, pa imali ikoga ko bi pouku primio? Njegov poslanik, uzor čovječanstva, poručuje da je najbolji među vama onaj koji uči Kur'an i njime drugog podučava. Kur'an je vječita inspiracija i motivacija vjernicima širom zemaljske kugle, knjiga od koje se insan nikad ne može zamoriti. Njegove poruke i pouke su univerzalne, važe i aktuelne su u svakom vaktu i tako će biti do sudnjeg dana. Nijedna knjiga u ljudskoj povijesti nije tako dominantno utjecala na profilisanje ljudske misli kao Kur'an. Nijedna knjiga do danas nije toliko prepisivana, proučavana, učena na pamet, niti prevođena na sve relevantne svjetske jezike kao Kur'an časni. Nijedna u tolikoj mjeri ne izaziva divljanje, ne pobuđuje želju za stalnim vraćanjem, niti razgaljuje dušu i ima iscijeliteljsku moć poput Kur'ana. Za muslimane on je Allahova riječ, objavljena Muhammedu alejselam, prenesena ljudima na arapskom jeziku. Njegov izraz je natopljen snagom božanske riječi. Stoga je Kur'an i najveći fenomen, mudžiza Allahovog poslanika. U njegovim savršenim načelima milioni muslimana poput alejhiselama i ashaba svakodnevno crpe nadahnjujuću
snagu za ostvarivanje ciljeva ovog i budućeg svijeta. Učenje Kur'ana na pamet datira još od vremena poslanika alejhi selam. Diljem svijeta na hiljade vjerničkih duša ga uči na pamet. Upravo zahvaljujući tome i nakon 14 stoljeća, Kur'an je apsolutno identičan objavi koju je Muhammed alejhi selam dobio. Hifz je aktuelan bez obzira živjeli u vrijeme nepismenosti ili u vrijeme visoke tehnologije. On intelektualno angažira Hafiza tokom cijelog života. Bejheki bilježi hadis u kome se tvrdi da će učači Kur'ana najbolje sačuvati zdrav razum. Ranije je Sandžak brojao nekoliko desetina Hafiza, čuvara Allahove knjige. Kasnije, pod utjecajem komunizma, taj se broj smanjivao sve dok nije potpuno iščezao. Učenje Kur'ana na pamet je bila tradicija sandžačkih muslimana i oni je nisu izgubili zbog nedostatka afiniteta i talenta, već zbog toga što je institucija Hifsa bila u zastoju jer su drugi tako htjeli, odvraćajući muslimane od njihove tradicije. Allahovom Dželešanuhu voljom ta tradicija se polako počela vraćati. Institucija Hifsa se počela oživljavati i svijest o učenju Kur'ana na pamet počela je rasti. Inicijativa za otvaranje škole Kur'ana časnog potiče još od nastanka prvih obrazovnih institucija Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Muderisi i profesori Gazi Isa Beg Medrese su kroz van nastavne aktivnosti i kružoke pokušavali oživjeti decenijema unazad zamrlu instituciju Hifsa. Osposobljavanjem kadra u ovim institucijama koji je iz dana u dan sve više znao čitati svetu islamsku knjigu, budila se želja za školom koja će osposobljavati i veliki broj stanovništva kako bi Kur'an časni znali pravilno učiti. I napokon u aprilu 2010. godine, Allahovom Dželešanuhu voljom, škola Kur'ana časnog je svečano otvorena. Škola Kur'ana časnog je zasigurno jedna od najsvjetlijih tačaka u sistemu odgojno-obrazovnih institucija islamske zajednice. Muslimani Sandžaka su dugo iščekivali otvaranje jedne ovakve škole, ali postoji više objektivnih razloga zašto se odugovlačilo sa tim. Ubijeđen sam da je škola opravdala očekivanja, zbog toga muslimani ne smiju dozvoliti da se ovo svjetlo, ova baklja, ugasi, već svako na svoj način treba dati doprinos u radu i prosperitetu ove institucije. Namjera škole je podići kod naroda svijest o Allahovoj riječi i izgraditi poštovanje prema njoj, privoljeti i omiliti im Kur'an kako sa aspekta učenja, odnosno iščitavanja i razmišljanja o kur'anskim porukama i poukama, tako i sa aspekta prakticiranja njegovih veličanstvenih propisa. Nastava se izvodi u 4 nivoa. Prvi nivo podrazumijeva učenje arapskog alfabeta i čitanje riječi. Kandidat u ovom stupnju ovlađuje vještinama pravilnog izgovora svakog harfa. Drugi nivo je učenje Kur'ana uz primjenu osnovnih tedžvidskih pravila. Kandidat se osposobljava da uči Kur'an pravilno i razgovjetno. Bima unzila ilayka.
Treći stupanj je učenje Ameđuza, to jest 20 zadnjih stranica u mushafu na pamet, u kojima su uglavnom sabrane kraće sure. Huliqa min ma'in dafiq. Huliqa min ma'in dafiq. Četvrti nivo je učenje na pamet cijelog Kur'ana. ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. Sva četiri pomenuta nivoa nastave su pokrivena visokostručnim kadrom. Profesori koji predaju u školi Kur'ana časnog su se već ranije dokazali znanjem, iskustvom i uspješnim radom kao predavači u medresi, imami ili mualimi koji podmiruju kadrovske potrebe škole. Jedan doktor nauka i pet hafiza. Plan i program škole predviđa da kandidat u roku od 2 do 3 godine nauči Kur'an na pamet. Škola raspolaže sa 4 učionice opremljene savremenom opremom, kompjuterima, video bimovima i ozvučenjem. Četvrta je takozvana Hafizhana, predviđena za polaznike 4. kategorije učenja Kur'ana na pamet. U njoj su šiltat i peštahte za mushafe, zastrte tepisima i podsjeća na mesdžid. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Nakon prvih nekoliko mjeseci rada, škola Kur'ana časnog uspješno je iznjedrila preko 100 polaznika koji su savladali ispravno učenje Kur'ana, te više desetina onih koji su naučili po nekoliko džuzeva Kur'ana na pamet. Polaznici škole, kojih je 200, pripadaju svim uzrastima od najmlađih do najstarijih. Njih 40 pohađa završni 4. nivo nastave, učenje cijelog Kur'ana na pamet. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Trudim, a i ovdje ima uslove dobre za učenje i preporučio bi svima koji su malo mogućni i sa imaju pamćenje da nastave da uče. Ja, koliko sam učio, vi već vidite, ja sam sličan moje strane i sa vaše zadovoljno, pa i uvijek što sam učio, zadovoljno sam,
a još ću se truditi da ručniku pomognem. A svako mi preporučio da piše u školu Kur'ana, jer uslovi su stvarno zadovoljavajući, ne more biti ljepše. Sa učenjem Kur'ana na pamet počela sam u mjesecu aprilu, kada je počela sa radom škola Kur'ana. Dakle, i u tom periodu od godinu dana naučila sam 14 džuzeva Kur'ana na pamet. Nadam se da ću za Allahovu Dželešanovu pomoć sljedeće godine uspjeti da završim cijeli Kur'an na pamet. U školi Kur'ana časnog nisu važne godine i uzrast. Ovdje osim učionicama sjede i djeca i odrasli. Tu ne postoji generacijski jaz. Naš jedini cilj je učenje Kur'ana u združenju ime Allaha. Družeći se sa muhafizima, mi ne samo da učimo pravilno učenje Kur'ana, već nam oni prenose i svoje iskustvo. Glavna ili primarna intencija škole Kur'ana jeste povećati broj hafiza, čuvara Allahove Dželešanu knjige. Upravo je uzvišeni Allah Dželešanu preko institucije hifza i hafiza sačuvao Kur'an do dana današnjeg. Uzvišeni kaže u Kur'anu: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Doista smo mi objavili Kur'an i mi ćemo ga doista čuvati. Dakle, upravo preko hafiza i preko institucije hifza, to jest učenja Kur'ana na pamet, Kur'an je ostao autentičan i Kur'an je ostao sačuvan do dana današnjeg. Postignuti rezultati su i poslije godinu dana rada vidljivi, hvala uzvišenom Allahu Dželešanu. Ali prve, prave, stvarne, željene rezultate očekujemo ako Bog da u godini koja je pred nama, kada i očekujemo prvu generaciju hafiza koja je iznjedrila škola Kur'ana časnog. Mi ćemo učiniti da knjigu poslije naslijede oni naši robovi koje mi izaberemo. Kur'an se i prenio s koljena na koljeno, a prvi muhafiz i mentor bio je Muhammed alejhisselam. Uloga muhafiza je izuzetno velika i važna, jer on, pored znanja, kandidatu nudi i lična iskustva, savjetuje ga i pomaže mu da lakše dođe do željenog cilja. U svijetu danas postoji više stotina hiljada hafiza. Uzvišeni Allah je odabrao prsa pojedinih svojih robova i u njih pohranio svoju objavu. Oni su odličnici u umetu Allahovog poslanika i prvaci među stanovnicima dženneta. Škola je na dobrom putu da iznjedri prve generacije hafiza, jer njih 40 aktivno pohađa časove hifsa pred svojim muhafizima. Svaki kandidat koji završi hifs u školi Kur'ana časnog bit će nagrađen umrom ili hadžom u zavisnosti od finansijskih mogućnosti. Za samo godinu dana svog rada, škola Kur'ana časnog je već dala svoje prve zapažene rezultate. Ko će da vam kažeš kada će biti Medun Muntasilun? Medun Muntasilun će biti kada iz obične dužine dođe Hemz u istoj riječi. U Islamskom centru u Zagrebu 2010. godine, na 17. prestižnom evropskom takmičenju učača Kur'ana, učestvovali su i učenici škole Kur'ana časnog iz Novog Pazara i ostvarili zavidne rezultate, uključujući prvo mjesto u kategoriji tilaveta za učenike medresa, koje je osvojila Nura Jesri, učenica 4. godine Gazi Isebeg medrese u Novom Pazaru. Innahu la Kur'anu karim fi kitabim. Ovo je prvi put da se u kategoriji učenika medresa osvoji ovako visoka nagrada. Škola je organizovala i niz prigoda, kao što su večeri Kur'ana i takmičenje u učenju Kur'ana za djecu od 9 do 12 godina. Amma yatasa'alun 'anil naba'il 'azim. Učešće je uzelo 60 mališana, a cilj je bio podstaći naše najmlađe na učenje Kur'ana i u njihova srca usaditi ljubav prema Allahovoj knjizi. Škola Kur'ana je jedan od najvrijednijih plodova islamske zajednice. Muslimani u Sandžaku su uglavnom ostali dosljedni svojim tradicionalnim vrijednostima, s tim što je učenje Kur'ana na pamet ili hifz u jednom trenutku bilo u krizi. Tako da ponovno otvaranje škole Kur'ana predstavlja
jedan novi talas duhovnog preporoda na ovome prostoru, jer sve ono što radi Islamska zajednica, svi njeni projekti imaju smisla ukoliko su naslonjeni na Kur'an i Kerim i ukoliko se napajaju sa izvora Kur'an i Kerima. Tako da u svakome pogledu, prije svega duhovno i ibadetskom i svakom drugom, to zapravo predstavlja suštinu svih naših nastojanja i stremljenja na svim nivoima islamske zajednice. Zato treba da nam bude cilj da svaka kuća, svaka muslimanska porodica imaju svoga učenika u školi Kur'ana, a uz Božju pomoć i bereket i svoga hafiza. Veza sa Kur'anom je veza sa uzvišenim Allahom, a onaj ko je u čvrstoj vezi s Allahom bit će spašen na oba svijeta. Neka Kur'an bude proljeće naših srca, a mi njegovi dosljedni čuvari, koji će ga učiti, pamtiti, proučavati, slijediti i primjenjivati u svome životu. Zahvaljujemo se kolegama koji su radili na izradi ovog filma. A sada ću pozvati direktora škole Kur'ana Časnog, Hafiza Irfan Efendiju Malića, da nam se obrati sa vama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salati wa atamu taslimi ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Slava i hvala pripadaju uzvišenome Allahu Dželešanu, gospodaru svjetova. Hvala njemu uzvišenome na blagodatima Islama, imana i uputama časnoga Kur'ana. Neka salavat i selam mir i spas na Allahova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve vjernike i vjernice. Uvaženi glavni muftija, cijenjeni predsjedniče Bošnjačkog nacionalnog vijeća, cijenjena ulemo, predstavnici društvenog i kulturnog kora, ljubitelji Kur'ana i Kerima, dragi učenici, studenti, profesori, draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Drago mi je što ste večeras u ovako velikom broju sa nama, da na simboličan način obilježimo prvu godišnicu uspješnog rada škole Kur'ana Časnog. I zato sam vam ispred uprave škole posebno zahvalan. Nadajući se da će ko Bog da svaka sljedeća godišnica biti svečanija, jer se ako Bog da uz Allahovu pomoć nadamo i prvoj generaciji hafiza. I kao što reče uvaženi muftija, da svaka porodica ima svog učača Kur'ana, i da svaki dom ima svog hafiza. Da ovaj nur Kur'ana obasja svaku porodicu. Da ovaj Allahov rahmet se obaste na svaki naš dom. Jer kaže poslanik alejhi selam: "El beytu allazi yuqra'u fihi al-Kur'anu yakthuru khayruhu." Dom, kuća u kojoj se Kur'an uči, u njoj je samo dobro i beričet. Na drugoj strani, mjesta koja su udaljena u Kur'anu, od Kur'ana su u mraku, a mrak je gust i puno nam još ovog kur'anskog svjetla treba. Poštovani prisutni, naša islamska zajednica odlikuje se od ostalih po mnogo čemu. Po brojnošću institucija, po dinamičnosti rada, po odbrani svojih prava,
ali još po nečemu. Odlikuje se i po školi Kur'ana časnog. Narod kojem je dat Kur'an u emanet i koji je ponio taj emanet, koji ima svoju školu Kur'ana i ima mogućnosti da afirmiše vrijednosti Kur'ana i mudrosti kur'anske, je narod u kome ima hajra. Ima koliko iskušenja bivala teška i velika, ma koliko nam nekada bilo teško, budimo dostojanstveni i stresni, jer nas je uzvišeni Allah Dželešanuhu odabrao Kur'anom i školom Kur'ana. Uzvišeni kaže u Kur'anu: "Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina." I mi ćemo učiniti da ovaj Kur'an u nasljedstvo uzmu, u emanet uzmu ljudi, narod kojeg mi odaberemo. Nadam se da Bog da, da smo mi taj odabrani narod i vaše prisustvo u ovom velikom broju to potvrđuje. Molim uzvišenog Allaha Dželešanu da podari beričet u našoj školi Kur'ana časnog, da nam podari beričet u svim ostalim odgojno-obrazovnim institucijama. Zahvaljujem se glavnom muftiji i svim njegovim saradnicima što su dali podršku školi Kur'ana časnog. Zahvaljujem se svim donatorima škole Kur'ana časnog. Zahvaljujem se svim kandidatima i polaznicima škole Kur'ana, a i svima vama koji ste eto večeras ovdje sa nama, da, nas, da vas uzvišeni Allah Dželešanu nagradi i hvala vam. U školi Kur'ana časnog stigla su i dva pisma, od kojih je prvo pismo od šeha Abdullaha bin Ali Basfara, u kome se kaže: "Poštovani, izražavam duboko žaljenje zbog ranije isplaniranih obaveza, nisam u prilici prisustvovati toj veličanstvenoj manifestaciji u povodu obilježavanja godišnjice rada škole Kur'ana časnog. Srdačne selame upućujem svom velikom prijatelju i članu svjetske islamske organizacije Rabita, glavnom muftiji Muamer Efendi Zukorliću, kao i direktoru škole Kur'ana časnog Hafizu Irfan Efendi Maliću. Ujedno vam prenosim selame pune bratske ljubavi od svih službenika svjetske organizacije za HIFS iz Džide. Pored 60 škola koje su uspostavljene diljem svijeta od strane naše organizacije, čini nam posebnu čast da imamo blisku saradnju sa vašom školom Kur'ana. U nadi da će vaša ustanova iznjedriti puno hafiza u narednom periodu, molim uzvišenog gospodara da vas obilato nagradi za vaš trud i da nas sve skupo smjesti u najljepše džennetske perivoje. Uz mahsu selam, dr. Abdullah bin Ali Basfar, direktor svjetske organizacije za HIFS u Džedi." Dok je drugo pismo od direktora organizacije Ilmi Jaima Džamijeti i glasi ovako: "Uvaženi direktore, zahvalni smo vam na pozivu da prisustvujemo svečanosti povodom obilježavanja godišnjice rada škole Kur'ana časnog. Ali zbog ranijeg poziva i učešća na konferenciji islamskih humanitarnih organizacija u Iranu, nismo se mogli odazvati vašem pozivu. Profesor Nedžad Hasanović nas redovno obavještava o radu i aktivnostima škole i zaista se radujemo vašem napredovanju i stalnom progresu. Svjesni važnosti učenja Kur'ana na pamet, kao i neophodnosti jačanja veze između bošnjačkog i turskog naroda, naša organizacija vam je uvijek otvorila vrata saradnje i pruža ruku bratske pomoći. Puno toplih selama od direktora organizacije Ilmi Jaima Džamijeti, dr. Israfila Kišle." Škola Kur'ana je biser u nizu odgojno-obrazovnih institucija mešihata islamske zajednice u Srbiji. Zahvala za postojanje i uspješan rad svakako pripada ostalim institucijama mešihata. Prije svega Savjetu za davu, koji je bio direktan faktor u osnivanju škole, također zasluga pripada i medresi Gazi i Sabek, kao i Fakultetu za islamske studije, čiji su učenici i studenti glavni potencijal škole Kur'ana časnog. Drago nam je da su večeras sa nama i rukovodioci ovih odgojno-obrazovnih institucija. Stoga najprije pozivam direktora medrese Gazi i Sabek, Rešada Efendiju Plojevića, da nam se obrati.
Bismillahirrahmanirrahim. Neka je hvala uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu koji nas je učinio sledbenicima dini Islama i koji nas je učinio umetom Kur'ani Kerima i umetom Muhammeda alaihi salatu ve selama, na koje donosimo najlepše salavate i selame, na njega, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjeg dana. Uvaženi glavni muftija, poštovana ulemo, poštovane sestre i braćo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kao da je bilo prije par mjeseci, kada smo se u sličnom broju, kao večeras, u lijepom prolječnom aprilskom sunčanom danu, okupili ispred stare zgrade Novopazarske ženske medrese, radujući se udaranju temelja još jedne odgojno-obrazovne ustanove u nizu islamske zajednice. Kada smo se radovali i učili dovu otvaranju Kur'ana, škole za učenje Kur'ana časnog, i učili dovu uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu da ukabuli trud koji je na tom putu uložen i da učini da svjetlost ove škole obasjava ovaj kraj do sudnjeg dana. Kako se i ne bi radovali znajući šta predstavlja škola za izučavanje i poučavanje Kur'ana časnog. Čuli smo da oni koji izučavaju Kur'an i koji poučavaju druge Kur'an i Kerimu su ubrojani u najbolje među nama. I mi se radujemo što će takvih biti sve više, što će naše porodice, naše mahale, naš grad i naš kraj imati sve više onih koji su dobri i čija će dobrota, uvjeren sam ako Bog da, uzrokovati i donijeti bolju budućnost ovom kraju, ovom narodu i svim onim koji na ovom kraju žive. Ja se večeras obraćam vama u ime i ispred medrese Gazi Isa Beg. Medrese, odnosno odgojno-obrazovne ustanove, čiji životni vijek ili vijek trajanja je skoro jednak sa trajanjem i rađanjem ovoga grada. Škole ili odgojno-obrazovne ustanove čiji životni vijek traje skoro 600 godina. Škole koja je za svo ovo vrijeme bila izvor svjetlosti Allahove Dželešanuhu vjere, iz koje je obasjavala ovaj kraj i ovaj narod. Upravo je rezultat te svjetlosti i rađanje ove nove svjetlosti koja će, ako Bog da, pomoći, dakle svjetlosti škole Kur'ana, da ovom kraju, ako Bog da, bude bolje. Večeras nije prilika da se dugo govori i zato ću poželjeti da uzvišeni Allah Dželešanuhu školi Kur'an i Kerima ili školi za učenje Kur'an i Kerima podari ništa kraći vijek u odnosu na vijek medrese. Zamolit ću uzvišenog gospodara da i ova škola Kur'an i Kerima, isto kao i medresa Gazi Isa Beg, odoli raznim vremenima i raznim neprijateljima i da ih nadživi isto kao što ih je nadživjela medresa. U to ime ja večeras želim uputiti čestitku ispred i u ime kolektiva medrese, u ime svih njenih učenika, prije svega rukovodstvu islamske zajednice na čelu sa glavnim muftijom. Neka vam je Mubarek Olsun i Hajli godišnjica uspješnog rada škole Kur'an i Kerima, ali također uputit ću čestitku
i Mubarek Lisati i direktoru ove škole, Hafizu Irfanu Maliću, naravno Mubarek Olsun svim polaznicima ove škole, Mubarek Olsun svima vama, poštovana braćo i sestre, Mubarek Olsun čitavom Novom Pazaru i čitavoj regiji, pa i državi Srbiji, Mubarek Olsun svim muslimanima i molim uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu da se svjetlo škole Kur'ana koje obasjava Novi Pazar proširi i na ostale gradove Sandžaka. Amin, ja rabbel alemin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Zahvaljujem se direktoru. A sada ću pozvati i dekana Fakulteta za islamske studije, doktora Hafiza, Almira Efendiju Pramenkovića, da nam se obrati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabija ba'da. Uvaženi glavni muftio, cijenjena ulema, braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zahvalan sam uzvišenom Allahu što sam počašćen da večeras prisustvujem ovako lijepom i važnom događaju. Također, izražavam svoje zadovoljstvo što sam, sudjelujući u radu škole Kur'ana, uspio dati svoj skromni doprinos. Škola Kur'ana Časnog je jedna od najmlađih institucija koja predstavlja svojevrsnu duhovnu krunu cjelokupne institucionalne infrastrukture islamske zajednice. I imati danas ovakav oblik institucionalnog učenja Allahu Đelešanu u knjige, njegove riječi na svim nivoima predstavlja nesumnjivo neizmjernu blagodat i vrijednost za sve nas. Tih blagodati, tih vrijednosti s vremenom ćemo biti sve više svjesni, jer će svjetlost Allahove Đelešanu riječi sve jače i intenzivnije obasjavati naša srca, naše porodice i zajednicu u kojoj živimo. Čovjek, narod koji uči Kur'an, narod koji živi u okrilju i hladu Kur'ana, osjeća slast svrhe i slobode svog postojanja. Zato što živjeti u hladu Kur'ana, u okrilju Kur'ana, znači osjećati u sebi Allahov Đelešanu govor. Znači osjećati njegovu prisutnost u svim aspektima čovjekovog života. I danas, uprkos brojnim pokušajima da se čovjekova pažnja uzurpira nečim, da se njegovo srce, njegov razum osvoje raznim teorijama i marketinškim trikovima, učeći Kur'an, čovjek postaje svjestan da je kur'anski sadržaj jedino dostojan da uzurpira njegovu i zaokupira njegovu pažnju, da je kur'anski sadržaj jedino dostojan da osvoji njegov razum i njegovo srce. I tako postavši životni ideal, Kur'an štiti čovjeka od svih oblika duhovnih i fizičkih neprijatnosti. Zapravo Kur'an vraća čovjeka njegovom osnovnom, suštinskom, praiskonskom identitetu kojeg je kao duša kada je postojao u ezelu preuzeo. I želim u ovom radosnom trenutku da mubarekrišem direktoru škole i upravi škole Kur'ana Časnog prvu godišnjicu uspješnog rada i da im poželim puno uspjeha u predstojećem periodu, a posebno želim mubarekrisati polaznicima škole, jer nema ljepšeg i časnijeg naziva, titule od polaznika škole Allahove Đelešanu uzvišene riječi, jer su upravo oni elita naše zajednice, oni su aristokracije, elita ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kome je Kur'an upravo i objavljen. Assalamu alaikum. Ovdje su večeras da nam uljepšaju ovaj skup
i učine prijatnim Hor Gazi Isabeg Medrese i Fakulteta za islamske studije, koji će izvesti nekoliko ilahija, poslušajmo ih. Yeah.
Večeras je sa nama ovdje naš uvaženi musafir iz Makedonije, Hafiz Bajram Ajeti, profesor Kur'ana na Fakultetu za islamske studije u Novom Pazaru, te ćemo ga pozvati da nam se obrati. Hafiz Efendija Bujram. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Uvaženi muftio, uvaženi rektore, uvaženi dekane islamski nauka, fakulteta islamskih nauka, uvaženi direktore, uvaženi profesori, draga braćo i poštovane sestre, drago mi je što se večeras nalazi među vama. Molimo Allaha Đelešanuhu da bude zadovoljan s nama koji smo ovdje prisutni i molim Allaha Đelešanuhu da nam omogući da živimo sa Kur'anom, jer Kur'an je Allahovo svjetlo, neugašivo svjetlo. Allah Đelešanuhu u Kur'anu kaže Bismillahirrahmanirrahim وَقُلِ اعْمَلُوا فَسَيَرَى اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ I reci Muhammede, trudite se, vaš trud će vidjeti Allah Đelešanuhu, vidjet će Boži poslanik, vidjet će i vjernici. Ja se sjećam
prije 18 godina, kada je uvaženi muftija došao na čelo islamske zajednice ili mešehata islamske zajednice u Novom Pazaru, bio naš gost u Kumanovu na jednoj hafizskoj dovi. Možda se on sjeća, ali ja ću ga posjetiti. Zašto je došao u Kumanovu? Postavlja se pitanje. Došao u Kumanovu da uzme model kako treba da osnuje islamske institucije, a Masus je došao da se interesuje za školu Kur'ana, jer kod nas u Kumanovu mi već 40 godina imamo školu Kur'ana, ali moram reći istinu da nije organizovana kao kod vas ovdje u Novom Pazaru. Novi Pazar nije mali grad. Mi znamo da ima, danas postoje vele gradovi po svijetu. Ne mjeri se gradovi po zgradurinama nekakvim, po broju stanovnika, nego se gradovi se mjere po velikim učenjacima, hafizima, koji znaju Kur'an. A prvi hafiz je bio Muhammed alejhi salatu vesselam. I zato, kada Allah Dželešanu objavio Kur'an u srcu Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od tog momenta nur Kur'ana počeo da se širi po cijelom svijetu. Ja ću možda malo biti duži, neću biti dug mnogo, nego duži malo od ovi moji ahbaba koji su govorili prije mene. Vjerujte mi da kada sam prvi put došao u Novi Pazar prije 8 godina, kada me uvaženi rektor, tada je bio dekan Fakulteta islamskih nauka, zamolio me da dođem kao profesor ovdje u Novi Pazar. Tada nije bilo nijednog hafiza u Novom Pazaru. Nije bilo škola Kur'ana. Pusto je bilo. Ali za ovo kratko vrijeme mnogo ste učinili. Neka vas Allah Dželešanu poživi. Prvo, neka ga Allah Dželešanu poživi našeg uvaženog muftiju i sve članove mešihata islamske zajednice koji su dali ovaj doprinos da dođete do ove institucije koje danas imate ili koje postoje danas. Ja ću navesti samo jedan hadis Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im tam malo posekao ovim polaznicima islamske ili kuranske škole, počeći od onog najmlađeg pa do onog najstarijega, što smo ga vidjeli malo prije kad je govorio. Ashabi Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i oni su od njih bilo koji su primili islam u starosti. 60 godina je bilo ashaba, 65 godina, ali znate da su oni naučili Kur'an i u 60. i 70. godini života. Znači, škola Kur'ana postojala još od vremena Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hadis koji sam htio da kažem, da citiram, koji prenosi Enes ibn Malik radijallahu anhu, da neviru manazilakum bis-salati wa biqira'ati al-Qur'an. Osvjetlite vaše kuće sa namazom i sa učenjem Kur'ana. E sad imate priliku, oni koji nisu mogli da nauče Kur'an, počeći od onog najmlađeg, rekao sam malo prije, do onog najstarog, pošto sad postoji škola Kur'ana, grehota je da neko od stanovnika ovog grada da kaže sutra pred Allahom Dželešanuhu, ja sam htio da učim, ali nisam imao pred kim da učim. Neka Allah Dželešanuhu nagrađuje sve one koji su bili uzrok sebe da ova škola da se osnuje, da im Allah Dželešanuhu dade svako dobro na ovom i na budućem svijetu. Još ovaj hadis završit ću. Muhammed Aleyhisselam kaže: Men qara'a al-Qur'an
ko uči Kur'an otvoreno ili na pamet, ko nauči Kur'an. Wa amila bima fihi. I bude radio po Kur'anu, ne samo da nauči, i bude radio po Kur'anu, elbise walidahu tajan jevm el qiyameti, dauhu ahsanu min dauh iz šamsa. Njegovim roditeljima će se postaviti kruna na glavu, koja će sijati više od svjetlosti sunca. Zamislite. Znači, njegovim roditeljima, onaj ko uči Kur'an ili ko nauči Kur'an, njegovim roditeljima će se staviti kruna koja će sijati više od svjetlosti sunca. A na kraju, alejhi salatu wasalam, daje zaključak u ovom hadisu i kaže: فَمَا ظَنُّكُمْ بِالَّذِي يَعْمِلَ بِهَذَا. A šta mislite, kako će te krunu imati onaj koji sam bude naučio Kur'an i radio po Kur'anu? Čestitamo cijelom gradu Novom Pazaru, čestitam muftiji, čestitam direktoru Hafizu Maliku, neka vam Allah Dželešanu dade snage da što više izvedete Hafiza. I ja sam rekao da završim, ali ja još ovo kažu, jedna narodna izreka: nije lijepo živjeti tamo gdje nema lekara, nije lijepo živjeti tamo gdje nema struje, nije lijepo tamo živjeti gdje nema vode, nije lijepo živjeti tamo gdje nema škole i nije lijepo živjeti tamo gdje nema Hafiza. Prije 8 godina kad sam ja došao prvi put u Novi Pazar, nije bilo Hafiza. Eto, elhamdulillah, broj počeo da se svaki dan poveća. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Zahvaljujem. Neumorni pregalac, veliki radnik za bošnjačko dobro, u našem društvu je večeras predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća i rektor Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, dr. Mevlu Dulić, te ga pozivamo da nam se obrati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne mogu da ne izrazim svoje zadovoljstvo da sam danas večeras ovdje u ovom prekrasnom ambijentu. Svakako, povijesno gledano, u ovoj godini kada obilježavamo 550 godina od nastanka Novog Pazara, kada je Isabek Ishaković sagradio prvu školu i prvu džamiju, to baš ovdje u centru grada, ovdje gdje unazad nekoliko godina permanentno nasrću da ponovno otmu majku svih vakufa. U narodu se kaže: sve što vrijedi ono i košta, i sve dotle dok je te majke svih vakufa i ostalih vakufa, naše postojanje će biti sigurno. Dakle, posmatrano kroz povijest 550 godina unazad, možemo primijetiti da su od te prve škole Sibjan Mekteba, odnosno Mekteba koju nam sagradi Isabek Ishaković, u Novom Pazaru postojale i druge škole, od kojih valja istaći medresu i druge koje su dale vrlo visok značaj u podizanju svijesti muslimana i nas Bošnjaka na ovim prostorima. Nekako, prvo su nestajali mektebi. 1926. godine nervoza, tadašnji režim je počela hvatati, pa su zabranili su rad mekteba. A onda 1946. godine zabranjen je i rad jedine medrese koja je u kontinuitetu, kako čusmo od direktora medrese, radila sve do 1946. godine. Institucija Hivza je nekako više vezana za džamijski prostor, pa skoro nije imalo brojnije porodice ili plemena, a da nisu imali iz svojih redova po nekoga ko je pomno čuvao Kur'an. I tako iz godine u godinu nestali su i hafizi sa ovih prostora.
pobojali smo se da nikada više u Sandžaku nećemo imati čuvare Kur'ana. Nekako kako su nestajali mektebi, tako su se i vraćali. Pa su prvo počeli ponovo sa radom da rade naši mektebi kojima trebamo i njihovim muallimima. Dugujemo veliku zahvalnost. Poznati su mektebi u Novom Pazaru i u okruženju Novopazarske opštine i Tutinske opštine, posebno na selima. Poznati su i naši veliki muallimi i alimi, čiji mektebi su se ravnali sa medresama. I zahvaljujući tim mektebima, Allahova vjera se nije ugasila. Nakon tih mekteba koji su tako nicali, nastajali i izvodili se sa sabaha, ponovo se vraća rad Gazi Isabek medrese 90. godine, a škola Hivza, odnosno škola Kur'ana, nije zapamćeno da je postojala u Novom Pazaru nikada od dolaska Isa Bega Ishakovića pa sve do današnjih dana. Iako su postojale škole za učenje Kur'ana, Darul Kur'an, Darul Hadis, ali ne u Novom Pazaru, već u drugim sandžačkim gradovima. Evo, uvažena braćo i sestre, cijenjena ulemo, evo, zahvaljujući Allahu Dželešanuhu i visokoj svijesti ljudi koji vode islamsku zajednicu, prvenstveno mufti Muamer efendi Zukorliću i svima ostalima, po prvi put u povijesti obilježavamo godišnjicu, baš u godini 550 godina od udaranja temere Novom Pazaru, dakle, kom je udario temere Isa Beg Ishaković, obilježavamo godišnjicu rada škole Kur'ana. Vi treba da znate kada nastaje i medresa, kada se tako razvija, pa nakon toga kada nastaje fakultet za islamske studije, ali prava nervoza nastaje kada su udareni temelji točno prije godinu dana školi za učenje Kur'ana. Svakako da su se prevarili i munafici, i licemjeri, i pokvarenjaci, i neprijatelji, jer tada nije bilo niti kvalitetnih mekteba, niti je bilo dobre medrese, niti islamskog fakulteta, a posebno onih koji će u svojim grudima na pamet, odnosno nositi Allahovu riječ. Onaj ko čuva Kur'an i ko Kur'an uči na pamet, on je garant opstanka Islama i muslimana na ovim prostorima. Da, nervoza neprestano raste, ali kod vjernika, kod neprijatelja Islama i muslimana, ali radost se osjeća kod iskrenih Allahovih robova, posebno kada smo svjesni da sa školom Kur'ana imat ćemo prilike, ako Bog da, da skoro svaka ulica, svaka mahala ima nekoga ko zna Allahovu knjigu na pamet. Allah je garant čuvanja Kur'ana, ali je također Kur'an garant opstanka onih koji uče, proučavaju i žive po Kur'anu. U tom smislu koristim priliku u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća da uputim najiskrenije čestitke našem velikanu mufti Muameru efendi Zukorliću, direktoru škole Kur'ana, svim hafizima koji daju veliki doprinos, roditeljima, posebno polaznicima ove škole Kur'ana, čineći dovu Allahu Dželešanuhu da ona bude naše svjetlo koja će nas braniti od mraka, od mine, od munafika, neprijatelja, sve do sudnjega dana. Neke mu bare kolsu.
zajem ne zovem ja, jer bez tvoga sunneta ja sam putnik bez cilja, jer zajem te zovem ja. Sa objavom
učenicima škole Kur'ana Časnog, te stoga pozivam direktora škole da kandidatima uruči priznanja. Safeta Đondić, priznanje za najviše naučenih džuzeva do sada u kategoriji djevojak. Safeta je naučila 21 džuz, to jest 420 stranica Kur'ana Časnog. Safeta je apsolvent Fakulteta za islamske studije. Amar Mudirizović, priznanje za najviše memorisanih džuzeva do sada u kategoriji za muškarce. Amar je naučio 19 džuzeva, odnosno 380 stranica časne knjige. Učenik je treće godine medrese Gazi Isade u Novom Pazaru. Šemsa Dacić. Priznanje za naučenih 14 džuzeva na pamet u školskoj 2010. i 2011. godini.
Šemsa je student druge godine Fakulteta za islamske studije. Nura Jesri, priznanje za osvojeno prvo mjesto u kategoriji Tilaveta za učenike medresa na 17. evropskom takmičenju učača Kur'ana u Zagrebu, oktobra 2010. godine. Nura je učenica 4. godine Gazi Isabek medrese u Novom Pazaru. Ahmed Nurković, a on je najmlađi polaznik škole Kur'ana časnog sa najviše naučenih džuzeva Kur'ana na pamet. Ahmed zna 5 džuzeva ili 100 stranica Kur'ana na pamet. Ahmed nam dolazi iz Rožaja, a ima samo 10 godina. Abid Plojević, priznanje kao najstarijem redovnom polazniku škole Kur'ana časnog. Abid je 40. godište, znači 71. godinu. Mašala. Kimeta Gusinac, najstarija redovna polaznica škole Kur'ana časnog. Kimeta je 46. godište. Ensar Latifović, za učešće na takmičenju učača Kur'ana za djecu uzrasta od 9 do 12 godina u organizaciji škole Kur'ana časnog. Takmičenje je održano 14. januara ove godine. A tom prilikom na takmičenju je učestvovalo 56 kandidata iz ovog uzrasta. Tarik Duštinac je također učesnik ovog takmičenja i on je bio najmlađi koji se pojavio na takmičenju. Tarik ima 8,5 godina. Hedija Brničanin i Dina Brunčević također učesnice pomenutog takmičenja. Obje su vrijedne učenice u školi, 4. razred osnovne škole. Iskoristit ću također ovu priliku da vas obavijestim da će svi ostali učesnici ovog takmičenja svoja priznanja primiti u školi Kur'ana časnog u narednom periodu. Mina Duranović. A ona je najmlađa redovna učenica škole Kur'ana časnog. Mina ima sada 7 godina. Dakle, Mina je u prvom razredu osnovne škole. Sa 6 godina je krenula putem Kur'ana. Mina razgovjedno i pravilno zna čitati svaku sahihu mushafa. Završava Ameđuz na pamet. Dok je Suhejb Halitović najmlađi polaznik škole Kur'ana časnog u kategoriji za muškarce. Suhejb ima 6 godina. Posljednji kandidat kome ćemo večeras uručiti priznanje jeste Fatih Dupljak. I njegovo priznanje je za marljivost i redovnost. Naš Fatih je 1. marta napunio 9 godina, a pored toga što dolazi iz Novopazarske banje, Fatih nikada nije kasnio na časove Kur'ana. Zahvaljujemo se svima. Večeras mi je posebna čast pripala da ovom skupu najavim glavnog muftiju Islamske zajednice u Srbiji, Muamer Efendiju Zukorlića. Muftija Bujo. A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Upravo sam se vratio sa još jednog medijskog fronta odbrane istine i nemojte zamjeriti ako izgledam umorno. Ali mi je radost što sam stigao biti sa vama večeras mnogo jača od bilo kakvoga umora. A kako i ne bi bila kada nas je svevišnji Allah Dželešanuhu počastio da evo svojim očima, svojim srcima, svojim dušama, svojim cijelim bićem imamo prilike ubirati plodove najljepše, najskuplje. Dok je neko vrijeme Sandžak bio bez Hafiza, brinuo sam se za Sandžak. Brinuo sam se za narod u Sandžaku. Jer je prostor bez Hafiza kao jetim. Sandžak bez Hafiza je izgledao nekako jetimski. A sada vidite kako bereket silazi sa svih strana. I zaista je tako, nema sreće, nema uspjeha i nadasve nema slobode ukoliko se srca ne napoje učenjem Kur'ana, ukoliko se razum ne napoji razumijevanjem Kur'ana i ukoliko se ljudska djela ne napoje primjenom Kur'ana. To su zapravo tri vrijednosti koje se mogu naći isključivo u Kur'ani Kerimu. I zaista je apsolutna istina ono što nam Allah Dželešanuhu poručuje: inna hadal Kur'ana jehdi lilleti hiya aqwam. I doista ovaj Kur'an upućuje na ono što je najvrijednije. Čuli smo puno o školi Kur'ana. Ja mislim da ova škola Kur'ana polaže pravo na tradiciju od onog istog dana kada je nastala prva Gazi Isa Beg Medresa prije 550 godina. Jer je to tada bila i medresa i škola Kur'ana i mekteb i univerzitet i sve što je mogla da ima ljudska vrsta i ljudska civilizacija u tom trenutku. Zato i nastanak škole Kur'ana bih smatrao obnovom škole Kur'ana. No to svakako jeste historijski datum. I obično za godinu dana i dijete jedva da prohoda. Ali ovo najvrijednije dijete koje Sandžak ima ovoga trenutka, koje se zove škola Kur'ana, vidjesmo kroz reprezentativni dio učenika ove škole, ne samo da je prohodalo, već čvrsto koracima gazi naprijed. I zato, braćo i sestre, imate pravo biti radosni, imate pravo biti ponosni. Vidite,
Svaki detalj ovdje pred vama ima svoju simboliku. Škola Kur'ana časnog. To se na arapskom kaže Medresetul Kur'an il Kerim. Oni kažu Medresa Kur'ana časnog. Dakle, škola Kur'an i časnost, čestitost i plemenitost. Znanje, Allahova riječ kao izvor svakog mogućeg znanja i plemenitost, čestitost, časnost, ono što je srž misije Resulullah sallallahu alaihi wasallam koji kaže innama bu'ithtu li utemmime makarime ahlak, poslan sam da usavršim najplemenitije osobine, vrline, čudi kod ljudi. Zapravo, ovim smo zaokružili sistem islamske zajednice. Mi kažemo sistem islamske zajednice zato što je islamska zajednica servis ljudima. Da, islamska zajednica je servis pripadnicima islamske zajednice. Ona je tu da olakša pripadnicima islamske zajednice da budu ono što žele, da budu ono što od njih traži svevišnji Allah Dželešanu. Ali Allah Dželešanu mu je kazao, šaljući Kur'an i Kerim i Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, i mi smo tebe, Muhammede, poslali isključivo iz milosti prema svjetovima. I nije rekao iz milosti samo prema pripadnicima islamske zajednice, prema svjetovima. I zato, kao što je Kur'an i Kerim milost i uputa svim svjetovima, kao što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem milost svim svjetovima, islamska zajednica mora biti servis dobra svim svjetovima i svim ljudima, pripadnicima islama i onima koji to nisu, njenim pripadnicima i onima koji to nisu, oni koji je vole i onima koji je ne vole, oni koji je štite i oni koji je ne štite. Ona zato ima snage, to je njena misija. Zato što to nije nikakvo udruženje, nikakva partija, nikakva firma. To je jedan operativni mehanizam nastao iz Allahove riječi sa željom da Allahovu riječ približi ljudima. E zato islamska zajednica ima ovoliku vitalnost. Zato islamska zajednica može sve ovo da izdrži. Zato islamska zajednica, uprkos svemu što joj se dešavalo stotinu godina, uprkos svim udarima koji su joj se desili, a nakon nasilja i udara trebalo bi da se izgleda oslabljeno, ranjavo i umorno. A islamska, ponekad mi možemo biti umorni, ali islamska zajednica, evo, nakon svega toga izgleda tako svježe. Kako i ne bi, kada iz dana u dan imamo prilike kušati, gledati i uživati sve ove plodove. Zar imam pravo na umor kada vidim ovu Miđo Abita kako u ovim godinama ima snage da ode i sjedne u klupu, sjedne pred peštahtu, da ga nije briga ako nešto pogriješi, da li će mu se neko, neki njegov školski kolega mlađi od njega 50-60 godina. Ne. E to je snaga, to je simbol. Kada njega vidim, kao i svu ovu mladost od 6 i više godina, kažem sebi, nemaš pravo, ni da si umoran, ni da si ljud, ni da si nervozan, ni da si hujli, ni da nemaš savo, nemaš pravo ni na šta. Jer ma koliko izgledalo loše što te ponekad zadesi, ma koliko izgledalo opravdano što te naljuti,
ma koliko izgledalo krupno što vam nasilje i nepravdu čine. To je tako sitno i malo u odnosu na ono čime vas Svevišnji svakodnevno časti. Ma koliko naša borba izgledala jako važno. Vjerujte, jedna Allahova riječ, kun, budi, i ono bude, jača je od svih naših moći, organizacija i sistema. Ali ne samo naši, njihovi još žešće. I zato, hafizi, čuvari, hafizi su čuvari Allahove riječi. A Allahova riječ je čuvar svih nas. Majka probdije noć dok joj dijete ima visoku temperaturu, brinući. Desit će mu se ovo, da mu se ne desi ono. Tako i treba. I to samo može majka. Razni naši aktivisti, borci, bdjeli su noći čuvajući naše vrijednosti, vakufe, obraze. To je važno. To se treba poštovati. Ali sve bi to bilo ništa da nije bilo onog što čuva nas, onog što čuva treptaj svakog našeg srca, našega oka, onoga koji nam je još davno i davno izbrojao koliko puta ćemo da izdahnemo, koliko puta da udahnemo. I zato, sve ono što činimo, otkako se probudimo, pa dok ponovo oči sklopimo, ima vrijednost ukoliko je u pravcu Allahove dželešanu upute. Ali može to biti trud neizmjerni ukoliko ne bude to oba su to bereketom, uputom, svevišnji gospodar, sve će to biti potpuno bezvrijedno. A nema boljeg načina od ovog da očistimo naša srca, da očistimo naše kuće. Znate, kuće moraju da se čiste od fizičke nečistoće, usisivačem i deterđentima. Ali tako se čiste podovi, namještaj, zidovi i ono što je materija. Da li ste se zapitali onaj prostor između podova i tavana, kako li se on čisti? Taj nevidljivi prostor oko nas, koga jako mnogo prljamo raznim instrumentima za koje smo dali pare, raznim savremenim televizijskim aparatima na kojem ima dobrih stvari i korisnih, a Boga mi, nažalost, i jako nečasnih i prljavih. I nemojte misliti da nas te stvari truju samo dok u njih gledamo i kada u njih ne gledamo. I kada iz njih izlaze zvuci koje naša duša ne voli, koji su nasilje za naše uho, koje su neprimjerene našem duhovnom i mentalnom sistemu. Nemojte misliti da ako vi glavu okrenete, da ste se zaštitili, nisam siguran. Vaša kuća će se stalno natapa tom prljavom energijom. To se ne može očistiti ni da je proluftirate otvorenih prozora, ni pomoću usisivača, ni pomoću deterđenta. Jedini način da očistite jeste Kur'an. Da učite Kur'an. Da neko u toj kući stalno uči Kur'an. I tako se prostor čisti. Pa se onda vaša duša lijepo osjeća. Pa kada se vaša duša lijepo osjeća, onda vam ona napoji vaše srce, pa vaš razum,
pa vaš nervni sistem, pa ste onda vi raspoloženi, pa niste nervozni, pa se ne svađate sa ženom, pa se žena ne svađa sa vama, pa vam ne smetaju djeca, pa nekako se svi među se volite, pa to sve izgleda harmonično. Jer koliko puta ste se u svojoj kući posvađali, a onda za sat vremena, kad se razmislite oko čega ste se posvađali, ne znate ni oko čega ste se posvađali. Toliko je to bila sitna stvar, da ne kažem glupost, koja ne vrijedi svađu, koja ne vrijedi nervozu. Da li se pitate zašto? Nije to što ste vi tako loši, nego zato što ste negdje pokupili neki virus. Da li iz televizora, da li sa ulice, da li iz nekih loših misli koje vam se motaju po glavi. Ima tu nekih virusa, najđe im sezona. Ne znam kako se zovu, neki gripovi, sigurno duhovni gripovi. E, njima se valja odgovoriti. Tu ne vrijede ni antibiotici, tu ne vrijedi ni vitamin C, ni šumeći, ni ne šumeći. Tu mora drugi sistem. Tu mora drugačiji odgovor. Duša hoće duhovnu hranu. Duša hoće duhovnu liječenje. Nema alternativu. To je, braćo i sestre, isključivo El Kur'anul Kerim, Kur'an časni. I on nema zamjenu. Zato, braćo i sestre, ne znam da li svi imate hrabrosti i snage da budete ko Miđo Abit i njegova družina. Ali i vi koji nemate, nastojte nadoknaditi to na svojoj deci. Allah Đelešanu je toliko milostiv čovjeku da mu je dao šansu da neke propuste u svome životu nadoknadi na svojoj deci. Pa ako vi niste imali u svoje vrijeme prilike imati ovako savremene škole Kur'ana, ovako divne prilike, dajte svoju djecu. I ne čekajte da mnogo odraste. Ne čekajte da na tom čistom papiru neko iškraba neke stvari koje nije lako izbrisati. Dajte, neka se prvo napišu te kur'anske riječi. Zato pohitajte ka školi Kur'ana. Nema drugog načina. Svi danas brinete, odrasta mi dijete, sad će pubertet, izazovi, problemi, narkomanija, narkodileri, diskoteke, vrbovanja, razne druge podvale, prevare, šeitanul džin, šeitanul ins, sve moguće tehnologije su nažalost u opticaju. Djeluj preventivno. Ne čekaj da se suočiš s problemom. Natopi to malo čisto biće imunitetom duše, kome neće moći ni jedna vrsta prokletnika da naškodi. Natopi mu srce Kur'an. Nauči ga Kur'an. Nauči ga iz Kur'an. Nauči ga što je moguće više. I ne samo što ćeš to dijete naučiti. Znate, mi odrasli kad učimo, mi to moramo, mi se sa tim stalno hrvemo, moramo da ga držimo da nam ne pomogne, ne pobjegne. A dijete kad uči Kur'an, to je jedno natapanje. To je natapanje svakog atoma tijela. Ono tada, ono za razliku od odraslog, kome ajeti ulaze samo u svijest, nigdje više. Dijete tu, svijest prima ajete, podsvijest prima ajete, duša mu prima ajete, nervni sistem mu prima ajete, koža mu prima ajete, svaki atom njegovog bića mu prima ajete. Čekaj u nekom trenutku, ako malo ono to i zaboravi, to mu se ponovno vraća. I zato, ne propustite, nemojte biti tako dušmani svojoj djeci. Budite im prijatelji. Znam da svi želite svome djetetu ono što je najbolje. A Allah Đelešanu kaže, elleti, in hadel Kur'ane jehdi, lilleti, elleti ho akor. Onome što je najvrednije. Ovo je najvrednije. Svi želite svom djetetu najvrednije, najvredniju školu, najvredniji život, najbolji uspjeh, najbolju sreću, najboljeg supružnika, najbolju porodicu. Sve mu želite najbolje, to je u prirodi čovjeka. A onda se
onda lutate, tražite šta je najbolje. Evo šta je najbolje. Nema alternative. Sve moguće druge prilike što ćete mu dati. Sve hedije što ćete mu kupiti. Sve cipele, sve patike, sve pantalone, sve lopte, sve rođendane, sve torte, sve moguće. I korisne i beskorisne dokolice. Sve je to beznačajno u odnosu na ovo, u odnosu na Kur'an, u odnosu na ajet, u odnosu na učenje Kur'ana i u odnosu na hifz Kur'ana. Zato, braći i sestre, iskoristimo ovaj mubarek trenutak da ovu svijest osvježimo kod sebe. Evo, u prilici sam da se angažiram ili borim na jako širokom frontu, ali vjerujte, kada znam da postoji škola Kur'ana, kada vidim šta ona daje, nekako osjećam da mi je iza leđa jako, jako neka moćna snaga. Da, nemam nikakvog straha, vidim da to prosto poput klasija, pšenice, ide geometrijskom proporcijom. I zato osjećam kako počinje da djeluje onaj kuranski ajet La haufun alejhim wa la hum yahzun. Za njih nema straha i oni nemoj da se žaloste. Braćo, to smo mi pripadnici Islama, to smo mi pripadnici Kur'ana, to smo mi koji smo danas ovdje i mnogi drugi koji nisu ovdje, a pripadaju ovim vrijednostima. U tom smislu osjećam se jako ponosni na grupu, na cijeli tim Hafiza, Muderisa i Muallima, predvođenim Hafizom Irfan Efendijom, Nežad Efendijom, koji su danonoćno bdjeli nad ovom ustanovom, jer znate, pogotovo početci nikada nisu laki. To neće samo. To neće samo. Naše ustanove nisu ove državne ustanove koje funkcionišu po inerciji, pa ima budžet tamo neko odredio, imaju zaposleni, pa ko radili, ko ne radili, to nekako ide. Ne. Ovo nastaje od ništa i samo ukoliko ima pravog domaćina, ukoliko ima prave protagoniste, prave nosioce, da organiziraju, da donesu, da ubijede, da predstave, da jednostavno prikažu pravi sjaj onoga, onda to ide. Mubarek olsun njima svima, mubarek olsun polaznicima, učenicima, učenicama, hafizima i onima koji će ubrzo ili u narednom periodu to biti. Mubarek olsun svima vama, mubarek olsun svim pripadnicima Islama, mubarek olsun svim prijateljima Islama, svim prijateljima Kur'ana, sadašnjim i svim budućim prijateljima i pripadnicima Islama. Neka vam je s hajrom, uživajte u plodovima i blagodatima kojim nas Allah dželešanuhu časti u ovoj mladoj, ali čvrstoj i zreloj instituciji, odnosno ustanovi. Neke institucije služe samo onima koji su njihovi polaznici. Škola Kur'ana je inspiracija i izvor za sve nas. I koji smo u toj školi i koji nismo u toj školi. Zato molim se još neka Allah dželešanuhu da nam da snage i upute da se stalno vraćamo na vrelo Kur'ana, da se sa njega napajamo. Jer to je jedini način da ostvarimo sreću na ovome i budućeme svijetu. Mubarek olsun, neka nas Allah dželešanuhu uputi na pravi put, neka nam da snage da na ovom svijetu budemo onakvi kako će on to sa nama biti zadovoljan, a neka nas na budućem svijetu svojom milošću počasti džennetom. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ovaj program završit ćemo dovom, kako i dolikuje, a zamolit ću Nedžad Fendi Hasanovića da prouči dovu. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن كتابا يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءة قرآننا يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وشفاء قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في جمعنا هذا يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في مدرسة القرآن الكريم اللهم بارك لنا في مدرسة القرآن الكريم اللهم بارك لنا في مدرسة القرآن الكريم اللهم اجعلنا من حفظة كتابك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا للمتقين إماما يا رب العالمين آمين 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 والحمد لله رب العالمين الفاتحة